U Nišu je održan 47. po redu najstariji festival dečije muzike u regionu Majska pesma. Selekciona komisija festivala je od preko 100 pristiglih radova odabrala 12 pesama koje su se takmičile za prestižnu nagradu ovog festivala. Nastupilo je 11 mladih pevača iz osnovnih škola u Nišu i naša sugrađanka Ivana Goršćak. U izuzetno jakoj konkurenciji Ivana je imala veoma zapažen nastup. Izvela je pesmu Žmurim, za koju je muziku, tekst i aranžman uradio Ognjen Cvekić, također iz Zrenjanina, i koja je osvojila nagradu za najbolji tekst. Ivana Goršćak je učenica 6. razreda osnovne škole Đura Jakšić, 5. razreda osnovne muzičke škole Josif Marinković, odsek violina, i pohađa Baby Road studio kod profesora Marka Bejčića. Ivana se iz Niša vratila bogatija za ogromno iskustvo i mnoštvo prijatelja koje je upoznala na festivalu.